u opštini Laktaši u toku je akcija uređenja grada. Opštinska vlast u saradnji sa komunalnim preduzećem u narednih nekoliko godina planira da opštinski centar pretvori u zelenu oazu po ugledu na banjske centre u zemljama Evropske unije. Komunalnog preduzeća Komunalac, osim na akcijama košenja travnatih površina, angažovani su i na sadnji cvijeća na mnogim lokacijama. Postavljene su nove žardinjere sa zelenilom. Moje mišljenje, sređen je, uređen, lijepo. Dovoljno uređen je, ali uvijek može bolje. Da može bolje, saglasni u komunalnom preduzeću. Izrađen je detaljan plan uređenja zelenih površina koji zajednički namjeravaju realizovati sa opštinskim vlastima. Svakako tu imamo i značajnu podršku opštine Laktaši kroz sam budžet i kroz projekte koje imamo sa opštinom. Trudimo da sa onim raspoloživim sredstvima koje imamo stvarno uradimo maksimalno i da uljepšamo Laktaše, da oni budu kao jedna turistička destinacija što ljepši. Već je preuređen centralni trg. Nefunkcionalna i oštećena fontana pretvorena je u zelenu oazu. Poslije početnih osporavanja, realizovana ideja dobija više pohvala.